Na poziv direktorke TOO Malocrniće Jasne Jović, OSR Smuđ je prihvatio da pomogne i organizuje takmičenja u pecanju na plovak za kadete i juniore sa teritorije opštine Malocrniće, Požarevca i drugih opština. Voda na kojoj se pecalo bilo je jezero Zaova, gde se ova tradicionalna manifestacija održava. Na skupu jutarnjim satima pojavilo se 14 takmičara uzrasta od 9 do 16 godina. Glavni sudija Slobodan Kosta je organizovao upis takmičara i izvlačenje pozicija. Nakon izvlačenja pristupilo se dvosatnom pecanjom. Ovo je bila još jedna prilika da naši polaznici male škole ribolova i kampa pokažu praktično još jednom šta su naučili. OSR Smuđ je nastupio u sledećem sastavu: Dimitrije Petković, Kosta Radosavljević, Mija Šaranović, Anđelija Radosavljević, Nikola Milosavljević, Janko Marković, Đorđe Zdravković i Jovan Živanović. Vreme je bilo sunčano i pecalo se uglavnom cvergla, a i poneki keder. Prvo mesto sa ulovom od 2840 grama pripalo je najmlađem takmičaru Miji Šaranović, drugo mesto Martić Stefanu sa ulovljenih 2695 grama i treće mesto Milošu Marijanoviću sa ulovljenih 2145 grama. I ovog puta treba pohvaliti našu najmlađu takmičarku koja je uspela da se izbori sa juniorima i bude bolja od njih. Sve čestitke mi i ostali takmičari OSR-a su se plasirali od 4. do 9. mesta. Čestitke svim učesnicima. Ovog puta sa takmičarima bio je i trener Vladimir Marković i iskusni takmičari Slobodan Kosta, Vladan Radosavljević i Ivan Stanojević, kao i pratnja roditelja koji su bili velika pomoć. Nikola Šaranović, Marija Savić i Marko Petković bodrili su svoje naslednike, kao i ostale takmičare. Svima njima hvala. Ovu priliku koristimo da se zahvalimo i TOO Malocrniće i direktorki Jasmini Jović na izuzetnom početku saradnje. Ovo takmičenje još jednom pokazuje rezultat našeg rada, trenerskog tima OSR Smuđ kroz program Male škole ribolova.